Iako relativno kratka, Cerska ulica u naselju Donja Vrežina u opštini Pantelej veoma je važna za direkciju za izgradnju grada, kaže izvršni direktor Branislav Jovanović. Dvostruko je važno iz razloga što mi pokušavamo da realizacijom ovih starih ugovora iz prethodnih godina povećamo procenat izvršenja našeg ovogodišnjeg programa izgradnje. Jovanović napominje da je taj procenat što se programa izgradnje i održavanja tiče bio veoma visok u prošloj godini, čak 77%, a cilj je da procenat realizacije programa pređe 80%. Važnost Cerske ulice ogleda se i u tome što na tom primjeru direkcija pokazuje strogo poštovanje zakona, kaže Jovanović. Premda je Cerska ulica duža, posao se obavlja samo u delu za koji za sada postoji potrebna dokumentacija, a to je prvih 100 metara. Strogo poštujemo zakon i proceduru, a sa druge strane se trudimo da procenat izvršenja našeg programa bude najveći u odnosu na prethodne godine, znači preko 80%. Za završetak Cerske ulice grad izdvojio oko 1.200.000 dinara, a finansiranje se vrši iz programa izgradnje za 2013. godinu.